Kako je i planirano, nakon jesena završenih radova na rekonstrukciji puta Pribojska banja Kokin Brod, 15. maja počeli radovi na rekonstrukciji preostale deonice od Pribojske banje do Jarmovca, odnosno magistralnog puta Bistrica-Priboj. U pitanju je deonica u dužini od 2250 metara, koja će biti potpuno rekonstruisana i asfaltirana. Sa novom nosećom konstrukcijom puta bit će urađeno i 5 propusta FI-1000, od polovine trase bit će urađeni sistem za odvođenje površinskih voda i sanirano jedno klizište. Prema planiranoj dinamici, radovi bi trebalo se završiti za 4 meseca, sredstva su obezbeđena iz državne kase, a rekonstrukcija se sprovodi u okviru redovnog održavanja puteva u nadležnosti javnog preduzeća Putevi Srbije. Radovi su krenuli od Pribojske banje, trenutno se uklanja stara, ali istovremeno postavlja i nova noseća konstrukcija kako bi se saobraćaj odvijao bar jednom kolovoznom trakom, uz naizmenično propuštanje vozila. U prvoj fazi radova neće biti potpune obustave radova, mada je preporuka učesnicima u saobraćaju da koliko je to moguće koriste alternativne putne pravce. Rekonstrukcija deonice puta od Jarmovca do Pribojske banje mnogo će značiti za sve građane Priboja, pre svega u kontekstu lakšeg i brže korišćenja turističkih potencijala Pribojske banje, ali i generalno opštine Priboj, kao i boljeg povezivanja adekvatnom saobraćajnicom sa ostatkom naše zemlje.